Ilegalni migranti uglavnom su otkrivani na lokacijama u pojasu na zelenoj ili plavoj granici rijeke Drine ili Save, saopšteno je iz granične policije. Riječ je o zonama odgovornosti jedinica granične policije Bijeljina, Zvornik, Višegrad, Hum i Trebinje. Jedino što u ovoj situaciji stoji je da pojačamo naše kapacitete kao policijska agencija na istočnu stranu, odnosno istočnu granicu Bosne i Hercegovine, pokuša zatvoriti državnu granicu. I naravno s ciljem da bi u potpunosti spriječili ove nezakonite migracije. Do sada je sa BiH granice odvraćeno više od 5000 migranata, rekao je Galić, napomenuvši da se sa ovim izazovom država do sada nije susretala. Odgovorio je i na prijave nevladinih organizacija zbog navodnog nehumanog postupanja prema migrantima. I obdusmen Bosne i Hercegovine nam spočitava da granična policija ne može odvraćati migrante s granice, da nemamo zakonsku mogućnost, tvrdim da imamo. Zakon o graničnoj kontroli u članku 37 je definira ovu operativnu taktičku mjeru i radnju, gdje policijski službenici granične policije prisustvom na graničnoj crti i pozicioniranjem odvraćaju pojedince od njihova nauma ilegalnog prelaska. U zaštitu granice BiH uključio se i MUP Republike Srpske. Kako je rečeno iz Ministarstva unutrašnjih poslova, migranti koriste različite načine da uđu u zemlju, a u posljednje vrijeme i čamcima, te na tačkama koje ranije nisu korištene. Mislim da mora mnogo više da uradi se sa nivoa Bosne i Hercegovine, da oni jednostavno se izgubili u tom poslu koji ne mogu nikako da povežu konce i da se snađu šta treba raditi sa nelegalnim ulascima, sa pravljanjem nekih kampova na teritoriji Bosne i Hercegovine. Već smo ranije rekli da na prostoru Republike Srpske neće biti bilo kakvih kampova i centara za migrante. Mi ćemo pomoći da oni prođu kroz teritoriju Republike Srpske što brže i što bezbolnije. Republika Srpska nema ni budžet ni sredstva da bi migrante zbrinula na adekvatan način, rekao je Lukač. On je naglasio i da je nedovoljan broj ljudi na granicama, te da će MUP Republike Srpske poslati još nekoliko službenika kao ispomoć graničnoj policiji.